Stara džamija u Špionici je najstariji vjerski objekat na području tog džemata. Nema podataka o vremenu njene gradnje, ali je prema kartonu objekata koji je uradio Centar za islamsku arhitekturu u Sarajevu, objekat nastao oko 1870. godine. Prema kazivanju mještana Špionice, džamija je izgrađena u periodu od 1820. do 1827. godine. Sam izgled objekta i upotreba građevinskih materijala govori da je objekat nastao pri samom kraju osmanske uprave u Bosni i Hercegovini. Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika je 2007. godine proglasila staru džamiju sa haremom u Špionici nacionalnim spomenikom Bosni i Hercegovine. Više o staroj džamiji nam je ispričao imam u džematu Špionica Refik Efendija Hođić. Nalazimo se ispred stare džamije u Špionici. Ova džamija je jedna od najstarijih sačuvanih džamija na području našeg Mežlisa, a možemo kazati i na području muftijstva Tuzlanskog. Kad je u pitanju njena gradnja i početak gradnje, ne postoje neki pouzdani podaci, ali oni dostupni podaci koji su pronađeni aludiraju na to da je ona izgrađena negdje početkom 19. vijeka. Međutim, u kartonu Centra za islamsku arhitekturu u Sarajevu ubilježena je 1870. godina kao godina njene gradnje. Ova džamija je džamija tipa gradske džamije, iako je locirana na selu. Zidana je lomljenim kamenom i debljina njenih zidova, širina njenih zidova je oko 90 cm. Džamija je sa otvorenim trijemom koja je natkrivena četverovodnim krovom i pokrivena drvenom šindrom. Uz džamiju je postavljena munara na zidanom kamenom postamentu koji je otprilike visine zidanog dijela objekta na kome je postavljena konstrukcija munare, drvenog dijela munare u visini negdje oko 12 metara. Što se tiče dimenzija džamije, vanjske njene dimenzije su 11 puta 9. Ova džamija je proglašena kulturno-historijskim spomenikom 2007. godine, a 2009. godine izvršena je njena najpotpunija rekonstrukcija u njenoj historiji. Iako je bilo više rekonstrukcija ove džamije, ona, kao što se vidi, sačuvala je svoj autentičan izgled i možemo kazati da je jedna od najljepših na području našeg Mežlisa. Ova džamija je prestala da služi svojoj svrsi 1998. godine, kada je svečano otvorena nova džamija, i od tog perioda u ovoj džamiji se izvršavaju samo nekada povremeni obredi. Uglavnom služi kao turistička destinacija ili turistička lokacija koju posjećuju ljudi koji žele se upoznati sa originalnom islamskom arhitekturom, što ona u pravom smislu riječi to jeste. Uz ovu džamiju je i harem proglašen kulturno-nacionalnim spomenikom u kojem se nalazi negdje oko 30 starih nišana. Uz ove nišane novijeg datuma, a
najstariji među njima datira još iz 1730. godine. Svakako, ova džamija je, kao što sam kazao, jedna lokacija koja zauzima značajno mjesto na turističkoj karti grada Srebrenika i evo, na raspolaganju je svima onima, kao što sam kazao, koji žele upoznati našu arhitekturu, a kroz nju i našu tradiciju Bošnjaka na ovim prostorima.